أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže da Allah dželešanu kaže vjernicima: vaš moto i vaš cilj života treba biti da nastojite da se jedan s drugim nadmećete u dobrim djelima i da uvijek to imate na umu. I onda oni koji čine dobra djela i koji obavljaju dobre poslove, Allah dželešanu je također proglasio da su oni najbolja stvorenja, jer Allah dželešanu kaže: to jest u prevodu, sigurno oni ljudi koji vjeruju i čine dobra djela, ovo su ljudi koji su najbolji od stvorenja, najbolja stvorenja. Obećani Mesija alejselam, objašnjavajući ovaj predmet, ukratko on na jednom mjestu kaže da osoba treba obavljati svoje dužnosti i treba nastojite da nadmašite uvijek u činjenju dobrih dijela. Zbog toga uvećati u činjenju dobrih dijela i da obavljate dobre, lijepe stvari i da činite, pokazujete vrline, to je nešto što vjernika čini istinskim vjernikom. I mi moramo se uvijek boriti za to, nastojati to. Naša uputa u svjetlu Kur'ana i hadisa, u svjetlu toga obećani Mesija alejselam je objasnio u detalje. I mi imamo neke izjave. Na primjer, šta je pobožnost, šta je vrlina i kako možete steći tu vrlinu. I za obavljanje dobrih djela, zašto je neophodno vjerovanje u Boga. I šta treba biti standard vjere, vjerovanja. I kako je moguće to dalje uvećati. I kroz koja sredstva mi možemo činiti dobra djela. I koji su razni aspekti dobrih dijela, koja vrsta dijela su tu. I onda kako Allah dželešanu nagrađuje dobra djela i ljude koji ih čine. Sve ove stvari su spomenute u njegovoj izjavi, njegovom govoru. I kaže: koristite odobrene stvari do određenog stepena je vrlina. Koristiti dobre stvari do određenog stepena je vrlina. I ako nadmašite u tom, onda to uvećava nivo pobožnosti. On je također spomenuo da musliman vjernik
koliko on treba da uveća krug svoje dobrote i dobrih dijela. Ukratko, on je objasnio mudrost dobrih dijela i predmet stvarne suštine toga. I on je objasnio ovaj predmet, ovu temu iz raznih uglova. U pogledu ovog predmeta ja ću navesti neki isječki iz pisama Bečnom Isela Islama, objašnjavajući ovo u stvar šta je pobožnost i kakva je potreba za dobrim djelima. I reći, dobro djelo može biti prividno vrlo malo, međutim to čini osobu da bude primac slavi blagoslova. On kaže, za pobožnost dobro djelo je kao jedan korak, ljestvica i stepnica da se osoba približi Allahu. I kada osoba stekne Allahovu blizinu, u tom slučaju dobra djela su onda kao ljestve za to, kao stepenice. Međutim, zapamtite šta su dobra djela. Šta je dobro djelo? I kaže, šeitan na svakom putu uvijek stoji da zavede ljude i nastoji da zavede ljude. Na primjer, uveče ima viška hljeba i bogata osoba pripremi više nego što je potrebno, tako da ujutru još ostane mesa koje i narednog dana tačno u vrijeme hrane, kad je za njega dostupna dobra hrana, on ne uzima čak ni zalogaja. Neko na vratima prosjak dođe i traži hrane ili hljeba i onda ta osoba, taj čovjek još možda dadne hljeba tom prosjaku dok je pred njim svježe pripremljena hrana, a on ne daje to prosjaku. Je li to onda dobro djelo? Tu će biti naravno hljeba i bogati ljudi neće ga jesti. I on kaže da Allah kaže to jest treba da primite na znanje ovu stvar, da riječ tamam za hranu je primjenjuje se za dobru hranu. To znači hrana koju vi volite, koja se vama dopada. Način ustajala hrana se naziva takvom hranom. U skladu s arapskom riječi tam, to ne znači to hrana koja je odstajala. Na istom tanjiru gdje se stavili svježu i dobro, kako prikladno kuhanu hranu i još niste počeli da jedete, i na poziv prosjaka, ako uzmete dio toga, te hrane koja je dobro pripremljena i uzmete nešto od toga, dio toga i dadnete siromašnoj osobi, ako dadnete toj siromašnoj osobi prosjaku tu hranu, onda je to dobro djelo. A ne da dadnete sami vi da uživate svježe pripremljenu hranu, a ustajalo meso koje je ostalo od prošle noći, onda to dadnete prosjaku. Dakle, on je išao u takve detalje, i ako idete u takve detalje, tek onda osoba može činiti dobra djela i steći tu titulu da čini dobra djela. Zato treba uvijek da ulažete napore, da činite ispravna dobra djela. Kako to može biti ostvareno? Kako to možete postići? Ovo dobro djelo ne može biti stvoreno bez savršenog vjerovanja u Allaha dželešanu. Objašnjavajući ovu stvar, obećani Mesija alejselam kaže: za istinsku vrlinu i pobožnost neophodno je da osoba ima potpunu vjeru u Boga. I obični službenik ne zna što ljudi radi u svojim kućama i šta je iza toga. Međutim, ako postoji vjerovanje u Boga i ako je to vjerovanje takvo da Allah dželešanu vjeruje, gleda nad svemu i sve vidi, očito naredba je tu i vlada je tu i vladina agencija. Međutim, oni ne znaju što se događa unutar kuće i unutar. Allah zna. Treba biti vaša vjera da Allah zaista zna sve i svaku stvar, sve u njegovom znanju. On zna nevidljivo i kaže, iako niko ne spominje svojim jezikom dobro djelo ili ne, šta god on čuva u svom srcu, zato
Iako osoba nema straha od Boga, iako ne boji se svjetovne vlade, postoji mrak noći i svjetlo dana, i u kući i na pijaci, ako postoji prisutna stvar, neki ljudi se skrivaju i čine dobra djela u raznim okolnostima i uvjetima. Međutim, on zna, i ako zna da ga niko ne gleda, onda on nema straha. Zbog manjka, zato što nema takvog straha, onda on čini ovakve stvari. Osim Allaha, niko ne zna. Allah jedini zna sve. Prema tome, ako hoćete da činite stvarno dobra djela, onda vjerovanje u Boga je neophodno. On je rekao s ciljem da popravite svoj moral, treba da vjerujete u takvo biće koji u svakim uvjetima cijelo vrijeme gleda nad vama i Allah dželešanuhu zna šta vi radite i šta imate u svom srcu. I niko drugi osim Allaha nije tu i to ne zna. Dakle, ako postoji ovakva vrsta vjerovanja i vjerovanje ovakvog standarda, onda Allah dželešanuhu ako Allah uvijek vjeruje, pamtite, imate na umu, onda osoba čini dobre djela. Onda, u pogledu istinske vrline, on kaže, značenje takve bogobojaznosti je da se uzdržite od vrlo prefinjenih i sitnih stvari loših. Pobožnost nije samo to da se uzdržite, da osoba kaže ja ne otimam prava drugih i ne kradem imetak drugih i ništa ne stičem na nedozvoljen način, na zakon način. To nije stvarna vrlina. I ako ni ukro ništa, ako on ne čini prestup, preljubu i tako dalje, ovo je stvar o kojoj se ljudi šale. Jer ako on zna da čini, ako on čini ove stvari, znači da će biti kažnjen. Dakle, to nije u suštini prava stvar ako osoba čini ono što Allah ne vidi i ne zna. Stvarna pobožnost je da služite ljudima. I na Allahovom putu treba da pokazujete potpunu odanost tome i trebate biti spremni da položite svoj život. Zbog toga Allah dželešanuhu kaže: Uzur ponovo ponavlja ajet. To znači da je Allah dželešanuhu s onim ljudima koji se uzdržavaju od loših djela, isto tako skupa s tim čini dobra djela. Allah dželešanuhu spominje i kaže: zapamtite, samo se uzdržati od poroka nije pobožnost i plemenito djelo. Ako neko kaže ja ne radim ove dobre stvari, prema tome to je dobro. Ukoliko skupa s tim ta osoba ne čini dobra djela. Ima mnogo ljudi koji nikada ne čini prestupništvo, nikada nisu ubili nikoga, niti kradu, oni nisu pokrali ništa. Međutim, uprkos toga, na Allahovom putu, oni nisu pokazali nijedan primjer istinitosti i odanosti Bogu. I na Allahovom putu, radi Allaha, radi Allahovog zadovoljstva i u slijeđenju Allahove naredbe, oni nisu ništa žrtvovali niti činili dobra djela. Dakle, uprkos toga što je jako mnogo poroka od kojih su se oni uzdržali i ne čini, ili ti ljudi ne služe ljudima, ili ne ispunjavaju, znači, prava prema dužnosti Allahove, dužnost prema Allahu, niti prema drugim ljudima. I nikako dobro nisu poduzeli. Možda nisu učinili ništa loše, međutim, on ne služi ljudima, niti ispunjava dužnosti prema njima i njihova prava. Dakle, ovo nije plemenitost i nije dobra djela. Ta osoba će biti vrlo glupava koja će predstavljati ove stvari kao dobra djela, jer ovo nije ispravno. Samo s ovakvim, činimo ovakve stvari, onda čovjek može doći pred Allaha, tvrditi da čini dobra djela. Objašnjavajući ovo, on dalje kaže, ovo nije razlog za ponos da osoba bude sretna, da nije počinio prestupi ili nije ubio nikoga ili nije ništa ukrao. Ovo nije nešto superiorno da budete ponosni, da niste počinili ništa loše.
ovo nije toliko važno da kaže nisam počinio ništa loše. Zapravo ta osoba vrlo dobro zna, ako ukrade nešto, njegova ruka će biti odsječenja ili prema sadašnjem zakonu on će otići u zatvor i bit će kažnjen u svakom slučaju. Dakle, ovo nije izvanredno da se od toga uzdržite. Ovo je zapravo strah od kazne. Onda, prema Allahu dželešanu, islam nije ime za stvari da se osoba uzdrži od loših stvari, nego ukoliko i sve dok ne napusti loša djela i nastoji da čini dobra stvari, dobre djela, on ne može doći u tu kategoriju. I stvarnost učenja islama je da treba da uvijek uvećavate svoju pobožnost i da poboljšavate svoj pobožni život. Ako samo napustite loše stvari, međutim, vaš duhovni život ne može popraviti se napuštanjem loših stvari. Ne možete napustite loše stvari i uvećajte pobožnost. To se traži. Inače, u duhovnom životu nećete biti živi, bit ćete kao duhovno mrtva osoba. I ova dobra djela su kao hrana. Kao što osoba ne može živjeti bez hrane i slično tome, ako osoba ne čini dobra djela, on ne može duhovno biti živ. Na taj način ćete uvećati svoju vjeru. I što treba biti standard vjerovanja u Allaha? Ovaj standard samo može biti ostvaren i postignut samo kad i unutra, izvan ljudskog bića, jednako vam bude i vanjština i unutrašnjost. Ako imamo ovakvo vjerovanje, da je otrov vrlo opasan i bilo koga uzme umrijeće, ako vjerujemo u ove stvari, da zmija, ako stavite ruku u rupu gdje ima zmija će vas ujesti. Slično tome, vaša vjera treba biti takva u postojanje Allaha. Ako počinim nešto loše, Allah pazi na mene, gleda na mene i kaznit će me. Allah dželešanhu kaže, tako treba da razmišljate. Allah dželešanhu kaže da on zna sve i gleda nad svemu. I svaki postupak, svako djelo ljudi, čovjeka, Allah zna o tome i sve ukazuje i pokazuje na to da ako osoba vjeruje da Allah dželešanhu gleda cijelo vrijeme na njega i zapravo pobožna osoba je koja je i unutra i svana jednaka i čije srce i izvana stanje, on je isti. On ide zemljom kao melek, kao anđeo. Ako je njegova unutrašnjost i vanština isti, onda ta osoba standard njegove pobožnosti će biti kao melek, kao da je postao melek. Ateista ne može postići ovakvu vrstu vjerovanja. Njegove prividna djela, postupci možda mogu biti dobri, on ne može postići takav položaj jer negdje u njegovom srcu nešto će biti što izaziva stvaranje loših djela i možda on predstavlja jednostavne uzore, međutim zaista sigurno njegovo unutrašnje stanje nije takvo i to će biti slabost. I svi rezultati su zapravo zbog naših postupaka i djela, rezultat naših djela. Ako neko prepoznaje da ima rupa gdje je zmija, on nikad neće staviti svoj prst ili ruku tu jer znamo da postoji element opasnosti tu i otrov je razvojan uništavajući. Ako vjerujemo u to, onda gdje god vjerujemo da je taj otrov opasan, nećemo nikada uzeti ni kap toga i uzdržat ćemo se od toga. I kakvo je uvjet snažne vjeri, on što mi se kaže, uvijek zapamtite, uvijek morate vjerovati u Allaha, to je temelj. Ako je vaša vjera slaba, slično tome vaši postupci postaju slabi. Međutim, kad je vjera snažna i kad osoba vjeruje u Allaha dželešanu sa svim njegovim atributima, u skladu s tim, kod te osobe nastaje strana promjena njegovim postupcima. Ako mi vjerujemo u Allaha dželešanu, svim, Allah ima sve moći i on sve zna i on sve nadgleda i pazi, on kaže, onda kao rezultat toga vrlo strana, neobična i jedinstvena promjena u postupcima te osobe nastane i ta osoba postaje dobra osoba isto loših djela, uvijek je naklonjena da čini dobra djela.
I onaj koji vjeruje u Boga, on ne može imati nikakve moći da čini grijeh. Onaj koji istinski vjeruje u Allaha. S druge strane, možda on čini, a da možda drugi da čini grijeh. To je nemoguće. Osoba koja ima takvu vjeru. Jer ovakva vjera presjeca njegove naklonosti da čini loše djela. Ako nečije oči budu izvađene, kako onda ta osoba može baciti nečistim okom pogled na nekoga? Ako su mu ruke odsječene, kako? Onda oni grijesi koji su vezane za, koji su uzrok bili da mu se odsjeku ruke, kako on može počiniti opet tada? Tako isto kad je osoba u stanju da mu je duša zadovoljna, ta duša zadovoljna čini ga slijepim i nema nikakve moći da on čini loša djela. I on ne baca ni na što prljav pogled i ni na što ne gleda sa nečistim okom. Jer ta vid očni, to njegovo bude otklonjeno iz njegovog vida. I gledati s nečistim okom, jer je to rezultat sebičnog gledanja, isto se bude potpuno ostanje i on ne može slušati ništa loše i postaje kao gluh na to. Slično tome, svi njegovi seksualni i druge sposobnosti, moralni, sve ove moći i snage koje ga mogu voditi grijehu, potpuno budu mrtvi u njemu i on postaje kao mrtva osoba u tom pogledu. I on je potpuno pod naredbom i Allahovom voljom i ne poduzma jedan korak bez toga. Ovo je uvjet. Ovo stanje će biti prisutno. Ako je ovakvo stanje prisutno, onda istinska vjera u Allaha je prisutna i sve ovi uvjeti će biti, okolnosti će biti stvoriti kad imate čvrsto i sigurno vjerovanje u Allaha. I rezultat toga je da to se bude dato potpuno zadovoljstvo. I ovo je cilj koji treba biti cilj života čovjeka. Ovo je naš cilj i to moramo uvijek imati pred sobom. Da sve vrste loših dijela mi moramo otkloniti iz svog uma, iz svog srca, iz svojih očiju, ušiju. Moramo potpuno to odstraniti od sebe. I on kaže, naša zajednica treba ove stvari s ciljem da steknemo potpuno zadovoljstvo u srcu. Traži se potpuno dobri postupci. On kaže, prva dužnost naše zajednice je da treba da nastoji da steknete istinsko vjerovanje u Allaha. Ovo je cilj koji je nama svima dao. Da istinsko vjerovanje mora biti prisutno u Allaha i onda će biti sad činite istinski dobra djela i onda ćete doći u ovu kategoriju da načite jedan drugog dobrim djelima, onda ćete biti najbolja stvorenja. Još jedan aspekt pobožnosti dobrih djela, običajno mi se objašnjava i kaže, postoje dvije stvari neophodne za ljude. Jedan je da izbjegavaju loša djela i treba da trčimo prema dobrim djelima. I dva su aspekta dobrih stvari. Jedan je da napustite loše stvari, a drugo je da steknete dobre stvari. Napustiti loše stvari je jedan aspekt toga, a drugi aspekt je da činite dobre stvari. Napuštanjem loših stvari osoba ne može postati savršen čovjek. Napuštanje loših stvari ne daje savršenstvo, tu postoji slabost vjeri. Ukoliko tu nije još jedan element da činite dobre stvari drugim ljudima i da budete ljubazni prema drugim ljudima, kad imate oba dvije stvari, onda je vaša vjera potpuna. I to pokazuje koliko je promjena neophodno i svi ovi stepeni se potrebni neophodni. Kad imate potpuno vjerovanje, čisto ne u sve atribute Allaha, vi morate potpunosti to znati. Sve ukoliko dok to ne znate, niko ne može da se uzdrži od poroka. S ciljem da steknete Allahove atribute, osoba treba da uvijek uči časni Kur'an i da čitanje naredbe spomenute u Kur'anu i da dajete korist, da budete korisni drugim ljudima je druga visoka stvar. Neki ljudi se boji da kraljevi i upravljači da zbog toga oni se ne boje Allaha, međutim oni se ipak boje ovih ljudi. Zato što imaju slabo vjerovanje u Allaha dželešanu. Zašto se ljudi boje zakona vlade?
Ovo treba da razumijete, ovu stvar. I one loše stvari, a to nisu dobra djela, i ovo je spomenuto ranije, da kad postoji slabost, to je vrijeme, to vrijeme kad to pokazuje da postoji slabost u vjeru. Ako je Allah dželešanu sveznajući i ako je prisutan svuda, ako ljudi vjeruju u sve ove stvari, međutim praktično on negira ove atribute u svojoj praksi i čini mnoga loša djela, a mnoge stvari su takve da on nije u stanju da čini dobra djela, jer nedostaje mu čvrste i sigurne vjere. Nema takvu vjeru savršenu. Savršena vjera u Allaha, poslije toga, koji su načini, putevi da se uzdržimo od poroka. On je to objasnio i rekao stepen da izbjegavamo grijehe, prekriven je kad imate vjeru u Allaha. I drugi stepen treba biti da treba da slijedite one puteve koji slijedi Allahovi odabrani robovi. Prvo da vjerujete u Allaha, a onda da slijedite puteve onih ljudi i da iznađete ove vrline koje su ovi ljudi posvojili, koji su bili bliski Allahu kao što su poslanici i bogobojazni ljudi evlija. I dobra djela koja su oni činili. To je jedan put i jedan način. Da slijeđenjem tog puta ovi ljudi steknu blagoslov, zato iznađite ovi putevi i načine. Treba da iznađete koju vrstu tretmana je Allah dao ovim ljudima. Prvi stepen je da se uzdržite od poroka i onda kroz manifestaciju Božjih atributa da Allah dželešanu dokače neprijatelje i zato treba napustiti sve loše stvari. To je prvi korak. Drugi korak je duhovna manifestacija Božjih atributa i Allah daje snagu i jačinu za to i to se zove duh čistoće, čisti duh. Ukoliko to nije podareno od Allaha dželešanu, osoba ne može biti steći zadovoljstvo. Kada Allah dadne osobito, onda on stekne zadovoljstvo u srcu. Duhovna manifestacija Božjih atributa. Ako osoba to posvoji, onda osoba nikad nije okrenuta više činjenju loših djela, čini dobra djela i on steći zadovoljstvo. Ovo su postupci do bogobojazne ljudi i to treba da slijedimo i to treba da gledamo. Gledajte primjere poslanika i one dobre stvari koje drugi ljudi čini smatraju to teretom na sebe. Onda je ova osoba naklonjena stvarima koje nisu ispunjene ljubavlju, kao da je ukusna hrana tu, a iako dijete i ostali uživaju to i raduju, slično tome kada se uzvišeni duh spušta na ljude, onda su ove stvari kao dobar ukus i dobar miris. Onda ovi ljudi pokazuju dobre primjere. Takvi ljudi onda trče dalje prema tome. Čak pomisao na lošu stvar je nešto što takvi ljudi odbacuju. Mi ne možemo istinski izraziti ove stvari riječima. Postoji strašno neobičan osjećaj kad postoji osjećaj u srcu. Nema riječi da opišemo to tačno. Ovo se samo osjeća srcem istinski. Kad to osjećate, onda vi to cijenite šta je to. I onda niko ne zna kakvi blagoslovi dolaze takvoj osobi, se spušta takvu osobu. I to ne treba da smatrate visinom svog napretka. Neki ljudi postanu takvi da ponekad počne da plaču i da jecaju na namazu, Ramazanu i namazu. Neki ljudi imaju osjećaj da njihovo srce postaje blago i meko, onda počnu da plaču. To ne trebate uzeti kao nešto stalno, ovo su privremene stvari. Jedan primjer toga je privremeno jecanje i plač. Kao osoba kad čita novelu i čita nešto, ima mnogo ljudi koji čitaju novelu i počnu plakati. Ima nekih priča koji su tamo spomenuti, neki događaj koji ih tako dirnu. I on zna da je to priča i uprkos toga što je to priča, on čita to i jednostavno plače. Dakle, ako je jednostavno jecanje
rezultat stvarne zadovoljstva, ako je to korijen toga, onda ne bi bilo nikoga koji bi bio bolji u tom polju u poređenju sa Evropljanima. Milioni kopija novela i milioni su ljudi koji jecaju i plaču kad čitaju ove priče i drame. I oni također samo spomenu nešto i oni to dotakne emocije ovih ljudi i počnu plakati. Ovo nije duhovni ukus. Duhovno vjerovanje je kad osoba zaboravi loše stvari i čini sve dobro radi Allaha. I onda je, obično mi se objasnio dio dobrih djela. Prvo je rekao da napustimo pripisivanje drugova Allahu i onda drugo da činimo dobra djela. Napustiti loše djela i da činimo dobra djela. Dakle, dvije su tu stvari. Što više činite dobrih djela, tu su dva dijela. Jedno je što je obaveza, a drugo što je dobrovoljno. Što činite. Dakle, dva su dijela dobrote. Jedno je obavezujuće, a drugo je dobrovoljno. Obavezujuće stvari koje su nas, obavezni smo da platimo, recimo, na primjer, dug, to je obaveza. Osoba mora platiti natrag dug koji je uzeo. Ili da činimo nešto u odgovoru na dobru stvar, to je ponovo obaveza. Osim obaveze, imaju određene dobrovoljne stvari koji su dodatak tome. Ako činite nešto, ako nešto osoba čini, na primjer kao osoba čini dobra djela i u odgovoru na to vi pokazujete, činite drugo dobro djelo i uzvraćate na njegovu ljubaznost, to je jedna vrsta obaveze. To je obavezujuće. To je kao one stvari koje čini dobar postupak savršenim, potpunim. Ovo je obavezujuća stvar. Međutim, ove dobrovoljne stvari su one koje i obavezujuće stvari čini savršenim. Prema jednom hadisu, prijatelji Allahovi su oni koji upotpunjuju svoje obaveze kroz navafl, kroz dobrovoljne stvari. I religijske obaveze su upotpunjene kada činite dodatne dobre stvari. Na primjer, osim zekata, ako dajete druge vrste milostinje i sadake, onda osoba postaje Allahov prijatelj. Onda Allah kaže, oni su tako blizu Allahu prijateljstvu, da Allah postoji kao njihove stope i ruke, kao što u hadisu kaže, Allah kaže, ja postavim njihov jezik kroz kojim oni govore. Kad osoba uvećava svoju vjeru, i uvećava svoju vjeru u Allaha, onda radi Allaha, on čini dobra djela radi Allaha, onda Allah dželešanu uspostavlja takvu osobu da čini još više dobrih djela i bude blagoslovljen time. I u pogledu toga on kaže, u islamu ovo je prirodni Allahov zakon da jedna dobrota uzgaja drugu. I ovdje ja se sjećam u Tesketur Evlija, spominjući Allahove prijatelje, osoba koja je obožavala vatru, bio je 90 godina star, slučajno je bila velika kiša i on je otišao na vrh kuće, na vrh krova i stavio je neko sjemenje za ptice i otišao je na vrh kuće i stavio je hranu za ptice. Još jedan stariji čovjek, musliman, koji je bio musliman, rekao je, šta ti radiš, stari čovječe? On je odgovorio, moj brate, 6-7 dana je neprestano kiša, ja sam stavio ovu hranu pticama. On mu je rekao, musliman mu je rekao, činiš beskorisnu stvar, ti nisi vjernik, koju nagradu ćeš dobiti kao rezultat ove stvari koju činiš, jer ti nisi vjernik. Ovaj stari čovjek je rekao, ja ću sigurno dobiti nagradu za to, ja imam punu vjeru u Allaha, ja ću dobiti nagradu. U svakom slučaju, njihov priroda je bila pobožna u njegov glas, on je rekao, ja ću dobiti nagradu. Na to je stari čovjek rekao, musliman, kad sam otišao na hadž, ono što sam ja vidio sa daljine, vidio sam daljine, isti čovjek je činio tavaf koji je davao hranu pticama, on je obavljao hadž. Kaže, bio sam vrlo iznenačen da kad sam ga vidio, ja sam došao bliže i on je odmah rekao, prije nek što sam ga pitao, rekao je, pogledaj,
ova hrana koju sam ja dao nije bila izgubljena. Allah mi je dao nagradu za ove postupke i ovaj hadž koji ja danas obavljam, to je rezultat toga što sam ja davao hranu pticama. Allah dželešanu ga je blagoslovio na ovaj način i on kaže, osoba treba da razmišlja tako da Allah ne dopušta da čak nevjernik, dobro dio nevjernika bude izgubljeno. Hoće li onda Allah dželešanu dozvoliti da dobro pobožno čovjeka bude izgubljeno? Na drugom mjestu da ashab je rekao časnom poslaniku, rekao je u toku mog vjerovanja, nevjerovanja, ja sam učinio jako mnogo loših stvari, dobrih stvari, čula biti nagrađena. Kad sam bio nevjernik, činio sam dobra djela i dao sam milostinju. Imali kakve nagrade za mene? Časnog poslanik je rekao, ovo milostinja su zapravo postali sredstva i povod da ti postaneš musliman i kao rezultat toga ti si danas musliman. Onda, opisujući ove stvari, da osoba treba da koristi dozvoljene zakonite stvari do određene granice, on kaže, korijen dobrote je da svjetovne stvari i seksualne stvari koji su odobrene i zakonite, ne treba ih uzimati preko određene granice. Hranu je Allah učinio dozvoljeno, međutim ako osoba jede dan i noć hranu i uživa u tome i čini tako, to nije ispravno. Inače, ukus ovih svjetovnih stvari, ukus koji je Allah u to stavio, ljudi treba da uzimaju to jer to je ukusno i hranjivo i to oni trebaju to uzimati. Tako da osoba također može obavljati dužnosti prema Allahu, da mu zdravlje ne bude slabo, oslabi. Jedan primjer imamo kao jedne osobe koja je vozila kolica sa konjem i kad je vozio nekoliko kilometara, onda mu je dao konju nešto da jede, tako da kon može da se odmori od umora koji zbog ove prevaljene vožnje. Znači poslanici su također jeli i uživali u dobrim stvarima i oni su uživali u hrani, također su se ženili, imali su potomke i mnoge druge svjetovne stvari. Sve ove stvari su tu vezane i za poslanike. Dakle, koji god su udio oni uzeli u tom svijetu, to je zbog toga što je njima bio dat vrlo veliki zadatak da im Allah dželešanu nije dao pomoć i snagu, ne bili u stanju da to ispune. Dakle, baš kao što ovaj vlasnik konja je hranio konja nakon određenih razdoblja da ga osvježi i da stekne energiju, da povrati energiju, tako ista stvar. Tako ovi pobožni ljudi imaju hranu za tu svrhu da ukoriste svoju energiju za religijske stvari. Hazret Kalifatul Mesih prvi jedan put je spomenuo da je neko rekao da obećan Mesija alejhi selam ponekad je uživao posebno neku hranu sa rižom. I Kalifatul Mesih je rekao, ja nikada nisam nigdje pročitao da je dobra hrana zabranjena Božjim poslanicima. Ponekad ljudi kritikuju ove stvari, da je čak loša strana pobožna. Ljudi kažu ovo je pogrešno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja jedem dobru hranu, ja oblačim lijepu odjeću, ja se ženim i činim jako mnogo drugih stvari. Treba da se vidite moj primjer kao što ja radim. U svakom slučaju, obećani Mesija alejhi selam kaže, ovo nije bio stil poslanika da su bili potpuno izgubljeni u tome. To nije put i način. Upuštanje u stvari nije loša stvar. Loša osoba čini sve što on hoće i čini što voli, što ne voli. Slično tome, ako bogobojazna osoba čini tako, put bogobojaznosti neće biti otvoren. Svjetovni ljudi jedu radi svjetovnih stvari i razloga. Međutim, bogobojazni ljudi, oni nisu bogobojazni. Bogobojazni ljudi ne čini tako
jer ako tako čine, onda Allahovi putevi neće biti otvoreni prema njima. Ako poduzmu korake prema Allahu, onda će sigurno voditi brigu o takvoj osobi. Allah kaže, to jest u prijevodu, u hrani i u svjetovnim radostima treba biti ravnoteža, a ne da idete za prestupništvo, preljubu i krađu. Međutim, nemojte prekoračivati odobrene granice. Čak o stvari koji su zakonito odobrene, nemojte prelaziti granice. To je također bogobojaznost i ovo je također nešto što je dobro. Onda, objašnjavajući ovu stvar ovdje, i odnos s drugim ljudima, sa upravljačima, sa familijom i drugom rodbinom, on kaže, naše učenje je da prema svakom postupate lijepo i da budete poslušni upravljačima, jer oni su određeni za ovu svrhu i treba da slijedite vladavine vlade, jer oni obavljaju svoje dužnosti radi prava stanovnika i također dobro postupate sa članovima familije, jer imate obavezu prema članovima porodice. Oni ljudi koji su protivnici i oni koji pripisuju drugove Allahu, nemojte slijediti njih u dobrom i nemojte obavljati namaz iza njih. Ovi ljudi koji protiv nas izriču loše presude i odluke i nemojte obavljati namaz iza ovih ljudi. Međutim, općenito treba da dobro, lijepo postupate prema njima. Ovo je naš princip. Činite dobro svakome. Onaj koji ne može činiti dobro, kakav on nagradu onda očekuje na drugom svijetu. Uvijek treba da imate lijep osjećaj i namjeru dobro prema drugim stvarima. Međutim, u religijskim stvarima treba da pazite na to. Kao što liječnik, ljekar, u pogledu svih pacijenata, bilo da je hindu ili kršćan, on daje dijagnozu i liječi sve slično tome učinju dobrih dijela. Općeniti princip treba da slijedite, da budete ljubazni i dobri prema svakome. I on kaže, u vrijeme časnog poslanika, sve neprijatelji su bili ubijani. Odgovor na to je da ovi ljudi, zbog njihovog smutnji i njihovih postupaka, postali su kriminalci, prestupnici, jer su ubijali bez ikakvog razloga i proganjali su muslimane. I to ubijanje je kao kazna prema njima, jer oni su bili prestupnici. Ne samo iz razloga što oni negiraju istinu. Dakle, ako oni jednostavno odbijaju, a ne čine nikakve smutnje, njima ne treba davati nikakvu kaznu na ovom svijetu. Dakle, koliko mnogo treba da proširimo krug dobrote, u pogledu toga on kaže, krug dobrote i ljubaznosti je vrlo širok. Nemojte negirati to nikome, nemojte nikoga lišiti toga. Nemojte samo biti vezani za vjernice. Budite ljubazni i ograničite svoju dobrotu samo na vjernike. Budite ljubazni prema svakom, bilo da su to hindu, kršćani i bilo ko. Ja nikad ne volim izjave onih ljudi koji su ljubazni samo prema svojim ljudima. Oni imaju neko vjerovanje. Ako staviš ruku u opasnu stvar i kako god stvar dobijete, ovo je jedna vrsta razmišljanja neahmedi, oni koji nisu ahmedi, da ako neku ljepljivu stvar stavite u posudu i onda to izvadite, i stavite ruku u jednog gdje je sjeme, oni kažu koliko mnogo sjemena bude zalijepljeno za to. Jedna vrsta ovakvih stvari. Ove stvari jako štete ljudima i kao rezultat toga ljudi postaju kao zvijeri. Ovakvo stanje za to muslimana. Ja vam stalno govorim i kažem vam, nemojte ograničiti krug svoje ljubaznosti prema ljudima i slijedite učenje koje Allah dželešanuhu dao. To jest, prvo imajte na umu da budete ljubazni prema ljudima. Onaj koji vama čini dobro, budete ljubazni, ali koji vam čini dobro, činite vi još više dobro. Dakle, riječ insan je više od toga, da činite još više. Ovo je velika dobrota.
I osoba koja čini dobro nikada ne smije spomenuti da je nešto učinila dobro drugoj osobi kad učini nešto. I treba da volite ljude bez ikakve namjere, bez ikakvih sebičnih povoda, kao što majka pazi na dijete i voli dijete. Ona ne očekuje nikakvu nagradu zato što je ljubazno dobra prema djetetu. Ona jednostavno ima prirodnu naklonost tome i ona žrtvuje svu udobnost za dobro djeteta. Iako postoji kralj koji naredi majci da nahrani dijete i ako dijete umre, majka uopšte neće biti kažnjena ako dijete umre zato što ona nije hrana. Hoće biti jedna majka takva? Sigurno ne. I otac bi onda karao i ružio takvog kralja. Zašto je dao takvu naredbu? Treba biti prirodan tu vaš osjećaj. Kad osoba dođe do najvišeg tačke na prirodan način, prirodnom putu, onda je to velina. Dobra djela su takva da uvijek treba da razmišljate o dobroti i ljubaznosti. I onda on kaže, prirodan nagon treba da bude u vama da činite dobra djela. I ovo je namjera Allahova. Ako hoćete da postanete istinski Allahovi robovi, onda sve u dobrotu činite na prirodan način. Kad dostignete ove stvari do tog, ako ne dostignete čini dobre stvari do ove tačke, onda nećete biti istinski bogobojazni. Allah voli da činite dobre stvari i on želi da budete ljubazni prema svim stvorenjima. Da je on volio loše stvari, onda bi on to spomenuo. Međutim, Allah je daleko iznad i daleko veličanstveni sjajni od ovog. Da nas Allah dželešanu sposobi da uvijek činimo dobra djela radi Allah dželešanu. I Allah dželešanu je prvo dao naredbu da se nadmećemo jedan s drugim u dobroti i da nas Allah usposobi da postignemo takav položaj. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu u odsustvu. Prva je za Mukammed Hamid Atif sahib Murabi. On je umro 22. oktobra. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Dr. Rahim sahib. On je bio sestrić i ashab obećanog Mesija alejhi selama. I njegov otac, profesor Mohamed Atif sahib, Mesud Ahmed sahib, koji od 55. do 86. je služio u koledžu Talimul Islam. Meksud Atif sahib je bio sin, stekao je obrazovanje u Rabi, onda je bio primljen u džamiju i dobio je stepen, tu diplomu šahid. Prvo je želio da ide u vojsku, međutim na temelju sna on je napustio koledž i onda je došao u džamiju i bio je primljen i tamo je dobio ovu diplomu šahid. I tamo je dat položaj morabija i Allahovom milošću. Osim žene, on ima ostavili za sebe 2 djece. Oni su u toku obrazovanja. Jedan sin uči hafizluk. U 1991. bi određen poslije toga na razna mjesta, na razne službe u Pakistanu, naučio francuski jezik. Na univerzitetu u Islamabadu je bio primljen. 1996. je bio na obali Slonovače, bio je poslan tamo kao misionar. I 2002. on je tamo služio na obali Slonovače. I do 2016. radio u Burkina Faso. I zato što nije bio dobrog zdravlja, vratio se u Pakistan. Njegova žena kaže: on je mene učio francuski,
tako da mogu da se ophodim sa ljudima i da mogu da pomognem ženama, obuku ženama tamo. On je bio vrlo radostan. Mnogi njegovi prijatelji su pisali da je bio vrlo radostan čovjek, bio je vrlo inteligentan, imao smisao za humor i poštovao je svoje kolege i prijatelje i bio je poslušan, vrlo je bio poslušan i pokoran. Bio je nesebična osoba, a da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj. I također da dadne utjehu njegovoj djeci i ženi. I da ih osposobi da nastavi njegova dobra djela. Druga dženaza je Vali Sahib Musa Sahib, predsjednik džemata u Tanzaniji, koji umro sa 67 godina i nalillahi wa inna ilaihi rađiun. 1950. bio je rođen u Tanzaniji. U 1980. je bio primljen na univerzitet i stekao je diplomu iz ekonomije. Radio je u raznim odjeljenjima. Kalifetul Mesih II je tražio od njega da prevede časni Kur'an. Međutim, zbog drugih dužnosti to je trajalo jako dugo i onda je Kalifetul Mesih III rekao na ovaj način trajaće 30 godina taj prevod. On je bio jako zagnut zbog toga. U svakom slučaju zbog ovih uputa i naloga, onda je on postoji vrlo emotivan i obećao je da će završiti taj prevod. Tako da je napustio druge ostale stvari, skoncentrisao se na to i za 5 godina je završio prevod časnog Kur'ana. 2006. određen je za emira u Tanzaniji, Molvi i Mozambik. Ove zajednice su također dijelovi džemata pod njegovom kontrolom i u toku tog perioda otvorena je drugostepena škola. I također džemat kupuje veliki komad zemlje. On je bio vrlo predan i pobožan i bogobojazan čovjek. Imao je blizak odnos sa hilafetom. Iza sebe osim djece ostavio 3 kćeri i 3 sina. Da Allah dželešanu osposobi sve njih da čini dobra djela i da uzdigne položaj umrlog. Treća dženaza je za Nusrat Begum Sahibu iz Rabve. 16.17. ona je bila primljena, bila je u bolnici za srce u Rabvi i tamo je umrla. Ona je majka našeg ovdje Nurum Sahiba koji je na dužnosti arapskog deska. On je bila jako protiv, pa si on dugovala Allahu. Ona je vrlo bila skromna i skromno činila dobra djela da niko ne zna. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesije. Mlauna Borodin Sahib preko njega je on dao zavjet bajata. Onda je došao Kadijan na njegov prijedlog. Ona, gospođa, je bila vrlo naklonjena da poučava časni Kur'an i učila ispravno. Kalifetul Mesih III kad je uveo sistem da starije žene koje ne mogu učiti časni Kur'an, onda neke žene su naučile učiti Kur'an i onda su poučavale druge i čitale su značenje toga, prijevod toga. I također su čitale knjige obećanog Mesije. Ova žena je bila naklonjena tome i jako je zapamtila, znala je na pamet puno poema i mnoge strofe je znala na pamet. Njen sin piše, Mahmud Kiamin,
Ona je to urecitovala valjda sa dubokim osjećajem u srcu i plakale nekad. Oni ljudi koji su naklonjeni određenim novotarijama ili i nemaju dovoljno vjerovanja u Allaha, ona se borila protiv toga, protiv loših novotarija i posticala ih da napuste ove stvari. I obavljala je namaz s predanošću i redovno je učila časni Kur'an. Bila je musi, njeni sin, jedan je muminisam, kao što sam rekao, na dužnosti arapskog deska, i 4 drugi su članovi i također služe zajednici. Šicima sinova dala Đelešanu uzdigni položaj u ovih umrlih duše i svi ostali i osposobi njenu djecu da slijedi njen primjer. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على